Usled izražene potrebe 152 roditelja za proširenjem radnog vremena vrtića Jelica Stanivuković-Šilja u Šidu, ovoj predškolskoj ustanovi su iz Vlade Republike Srbije odobrena sredstva za realizaciju projekta koji je pisan 2017. godine i realizovan tokom prvog polugodišta. U okviru nedavne posete opštini Šid, ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović izjavila je da je veoma važno uskladiti roditeljske obaveze i rade institucije u opštini Šid, te da će ministarstvo i u buduće podržati ovakve projekte. Kod proširenja fonda sati, odnosno radnog vremena vrtića, sigurno da se povećala potreba za brojem vaspitača i sigurno je da ćemo zajedničkim naporom opština koja je osnivač predškolskih ustanova i mi iz kabineta kod ministra obrazovanja tražiti povećan broj kadra, odnosno vaspitačica i vaspitača. I to je neki naš zajednički dalji zadatak. Uspeli smo sredstvima da produžimo radno vreme, uspeli smo da motivišemo volontere, što je jako dobro i oni to rade, ali naravno ti ljudi treba da žive od svog rada i treba im obezbediti plate i to je dalje naš zajednički zadatak rukovodstva opštine Šid i moj. Za rad produženog boravka u vrtiću dodatno je angažovano 5 vaspitačica. Projekat je realizovan u prvom polugodištu, a obzirom da se pokazao kao veoma dobra ideja, na predlog angažovanih lica produženi rad vrtića nastavlja se i tokom drugog polugodišta, s tim da se u tom periodu rad vaspitačica nastavlja volonterski. Ako stvarno roditelj nema kome da poveri svoje dete, to je velika briga i naravno da je prva ustanova koja može da im izađe u susret predškolska ustanova i vrtić. U ovom periodu deca različitog uzrasta borave u grupicama, zajedno se igraju, druže, vaspitači im omogućuju onda da istražuju i uče igrajući se na sebi svojstven način. Do sada je projekat predviđao da radi 5 vaspitača na taj način i tako da je to stvarno značajna podrška i mladim ljudima kojima treba posao. Sve dok postoji interesovanje roditelja koji usled svog radnog vremena ne mogu doći po svoju dečicu u uobičajeno vreme izlaska iz vrtića, opština Šid će sa predškolskom ustanovom i u narednom periodu aplicirati ovakvim projektima.